Najnovija sportska verzija Fordovog aduta niže klase Fiesta najsnažnija je produkcijska Fiesta do sada. Nova Fiesta ST200 već na prvi pogled otkriva svoj sportski karakter. Jedinstvena boja karoserije i posebno dizajnirane mat crne 17-inčne aluminijske felge ispod kojih izviruju crvena kočiona klješta. Sportski karakter dodatno je naglašen karakterističnom trapezoidnom prednjom rešetkastom sačaste konstrukcije koja nosi oznaku ST, bočnim zračnim usisnicima te velikim stražnim krovnim spoilerom. Kao i Fiesta ST i ova najnovija Fordova jurilica leži 15 mm bliže cesti od standardnih Fiesta modela. Sportskim performansama prilagođeni su ukruće novijeste snažnije kočnice, a tu je i električni servo upravljač za još bolju kvalitetu vožnje. Dinamika vožnje najviše je dobila sustavom elektronske blokade diferencijala te sustavom elektronskog programa stabilnosti. ETVC sustav primjenjuje silu kočenja na unutarnji prednji kotač u zavojima što poboljšava prijanjanje na cesti i smanjuje proklizavanja prema vanjskom dijelu zavoja, bez utjecaja na brzinu. Sustav ESC pomaže sačuvati potpunu kontrolu u svim uvjetima nadzirući i otkrivajući bilo kakva odstupanja od odabrane putanje. U tri načina rada nudi punu intervenciju sustava, načina rada s ograničenom intervencijom te mogućnost deaktiviranja sustava. U odnosu na posljednju Fiestu s oznakom ST, nova Fiesta ST200 zaista je podigla sve na znatno viši nivo.